Aj sara se se bjeri bali sa. Aj. Ja kam ja rova. Ja sad da ja. Pa para bile iz odrađiva. Ja dva tu. Može. Aj sara se se bjeri bali sa. Aj. Ja kam ja rova. Ja sad da ja. Pa para bile iz odrađiva. Ja dva tu. Može. Я там себе не сижу.